Na prijedlog ovlaštenog predlagača većinom glasova vijećnika na dnevni red osme redovne sjednice općinskog vijeća Velike Kladuše koja je održana u četvrtak 18. maja uvrštena su, a potom i usvojena dva nova materijala, među kojima je i odluka o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju javne ustanove Centar za socijalni rad Velika Kladuša. Usvojenom odlukom o izmjenama i dopunama predviđeno je da javna ustanova Centar za socijalni rad u okviru svoje djelatnosti obavlja i poslove javne kuhinje. Projektom javne kuhinje predviđeno je da će svaki dan biti podijeljeno 300 obroka za socijalno najugroženije, a partneri, odnosno financijeri projekta su općina Velika Kladuša, privrednici dijaspora i donatori pojedinci. Finansijska sredstva neophodna za rad javne kuhinje na godišnjem nivou iznose 300.000 maraka. Drugi usvojeni materijal je zaključak kojim se daje saglasnost vladi Unsko-Sanskog kantona za donošenje odluke o dodjeli koncesije privrednom društvu AS Agrofenix deo Velika Kladuša za eksploataciju dolomita na lokalitetu Marjanovac. Podršku vijećnika dobili su i izvještaj o radu i financijskom poslovanju za prošlu godinu sa izvještajem o radu upravnog odbora te program rada i financijskog plana poslovanja za 2017. godinu Centra za socijalni rad. Velikokladuški vijećnici nisu usvojili izvještaj o radu i poslovanju javnog preduzeća Radiotelevizija Velika Kladuša za 2017. 16. godinu sa izvještajem o radu privremenog nadzornog odbora za period 6.12. 2016. 31.12.2016. godine, a jednoglasnu podršku vječnika dobio je plan rada i poslovanja ovog javnog preduzeća za 2017. godinu. Uz ovaj plan vječnici su usvojili zaključak kojim se traži od direktora preduzeća da vijeću dostavi informaciju o uslugama koje su pružene i koje se pružaju sa analizom duhovnog dužnika prema radiju. Usvojeni su i odluka o izmjenama i dopunama odluke o imenovanju tima za koordinaciju u borbi protiv ovisnosti, program prevencije u lokalnoj zajednici u borbi protiv zloupotrebe opojnih sredstava Svi za protiv za period 2017-2020. godina te akcioni plan provođenja programa prevencije lokalne zajednice u borbi protiv zloupotrebe opojnih sredstava u ovoj godini. Vijeće je na osmoj redovnoj sjednici usvojilo izvještaj o radu mjesnih zajednici jednica za prošlu godinu dok izvještaji o radu općinske izborne komisije općine Velika Kladuša i o rješavanju upravnih predmeta u općinskom organu uprave za prošlu godinu nisu usvojeni Vijećnici su na sjednici usvojili više zaključaka, među kojima su i zaključci koje je predložila Elvira Abdić Jelenović, predsjednica kluba vijećnika laborističke stranke Bosne i Hercegovine. Prvim usvojenim zaključkom zadužuje se općinski načelnik da poduzme aktivnosti na utvrđivanju liste stanova i poslovnih prostora u vlasništvu općine Velika Kladuša, snimanju stanja u kojem se isti nalaze te vršenju procjene njihove tržišne vrijednosti u skladu sa važećim propisima. Drugim usvojenim zaključkom zadužuje se općinski načelnik da bez odlaganja pokrene aktivnosti u cilju izgradnje garaža i uređenja parking prostora kod zgrada zajedničkog stanovanja, diletacija Ređića ogrede 1 i 2 i Mekote. Većinom glasova vijeće je usvojilo i zaključak kojim se traži prijevremeno razrješenje članova općinske izborne komisije. Sa dnevnog reda osme sjednice vijeća ovlašteni predlagač skinuo je prijedlog zaključka kojim se daje saglasnost na pravilnik rad unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji javnih mjesta javne ustanove Centar za socijalni rad Velika Kladuša.